Ekonomski fakultet je dio integrisanog sistema 17 organizacionih jedinica Univerziteta Istočno Sarajevo smještenih u 10 opština Srpske. U dosadašnju univerzitetsku infrastrukturu sa 15.000 studenata i 1.300 zaposlenih iz kreditnih sredstava utrošeno je ove godine oko 22 miliona maraka. Na gradnju Ekonomskog fakulteta na Palama, vlada, grad i lokalna zajednica investirali se oko 5 miliona i 200.000 maraka. Po riječima dekana Ljubiše Vladušića, u povodu 60 godina tradicije Ekonomskog fakulteta i 20 godina postojanja u Srpskoj, danas su profesori i studenti uselili u objekat koji zadovoljava evropske standarde i pruža mogućnost da postignu još veće kvalitete. Kao što ste vidjeli, mi danas obilježavamo i 60 godina postojanja i 20 godina rada u Srpskoj i sigurno je da će to također biti jedan od postreka u budućnosti da se još više otvorimo. Vidjeli ste da je naš cilj i prema drugim ekonomskim fakultetima u regionu, prema istraživačkim naučnim centrima, ali i prema poslovnoj zajednici. Nama je vrlo važno da kadrove koje budemo ovdje, da tako kažemo, proizvodili i pripremali za realni život, zaista budu prihvaćeni od strane tržišta i da oni doprinesu i tom tržištu i razvoju, dakle i progresu Republike Srpske pa i regiona. Ekonomski fakultet na Palama dio je razvojnog programa Vlade Republike Srpske, koji je dosadašnjim radom zaslužio da dobije vlastite prostorije i logistiku, rekao je na svečanoj akademiji predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Republika Srpska je ovim dokazala i vlast Republike Srpske da provodi strategiju važnosti, vezano za važnost Univerziteta Istočno Sarajevo u našoj zajednici. Uloženo je 5 milijuna 200.000 maraka vladinih sredstava. Ovo je objekat koji ima 4.000 kvadrata korisne površine i predstavlja jedan od najboljih objekata ove vrste ovdje u Republici Srpskoj, nesumnjivo, dakle, želimo da pokažemo našu sposobnost u teškom vremenu, posvetimo pažnju obrazovanju, kao što ste mogli da čujete direktora, Vlada Republike Srpske samo ove godine u investicije u Univerzitet Istočno Sarajevo ulaže 22 miliona maraka, gradeći, završavajući ovaj objekat i neke druge objekte, studentski dom i druge širom Republike Srpske. Zaista sam sretan i ponosan što smo uspjeli da pokažemo našu sposobnost i realizujemo ovaj ovakav važan objekat, ne samo za Pale, ne samo za Univerzitet Istočno Sarajevo, nego za čitavu Republiku. Za studente Ekonomskog fakulteta vlastite prostorije su preduslov za kvalitetno odvijanje nastave, što je bilo teško izvodljivo u postanarskim prostorijama na Pravnom fakultetu, mišljenja je Vladimir Kapor, student master studija. Nadamo se da će u ovoj novoj zgradi studenti bolje i više da uče i da steču bolja i veća znanja, prije svega zahvaljujući uslovima koje postoje, a samim tim i kvalitetu nastave samih profesora koji će vjerojatno, s obzirom na nove uslove, neki dodatni novi kvalitet moći da pruže studentima. Na svečanoj akademiji, povodom 60 godina postojanja Ekonomskog fakulteta i 20 godina postojanja u Republici Srpskoj, podijeljena su priznanja zaslužnim za izgradnju fakulteta. Otvoren je internet klub Nova banka i otvorena izložba radova iz fundusa likovne kolonije Art Simpozijum Jahorina.